futbaleri Veleža priredili su neugodno iznenađenje navijačima Borca na gradskom stadionu u Banja Luci. Ohrabreni pobjedom u prošlom kolu nad ekipom Budućnosti, puni samopouzdanja stigli su u Banja Luku i već na samom otvaranju meča pokazali da žele bodove. Opasan napad Veleža i pogođena prečka Borićevog gola nije obeshrabrila domaće. Borac se brzo pribrao i prvi došao do gola. Akciju poveo Stupar, nastavili je Nikolić i Stajić, a veoma lijepo okončao Ljubiša Vuke. Do kraja prvog dijela igrači Vlade Jagodića stvorili su nekoliko povoljnih šansi za povećanje vodstva i iskazali želju da završe posao, no Avdukić je uz pomoć ostatka odbrane uspio da sačuva svoju mrežu. U nastavku meča Veleži i pored činjenice da su Banja Lučan imali više šansi, uspio da uspostavi ravnotežu na terenu. Igrali su hrabro, stvarali prilike, što im se isplatilo u 61. minuti kada na asistenciju Okića pogodak iz inačenja donosi Dženan Duraković. Do kraja susreta bilo je prilika za oba tima da ostvare pobjedu, a više ih je stvorio domaći tim, no ostalo je 1-1. Tim Veleža u srijedu očekuje zaostali meč prvog kola sa Zrinskim, dok će Borac za 7 dana na teškom gostovanju u Zenici tražiti priliku da vrati planirane bodove.